U Bihaću je u toku pojačana aktivnost na kontroli privatnih objekata u asistenciji MUP-a Unsko-sanskog kantona i kantonalne inspekcije u Bihaću, nakon što je u MUP-u prijavljeno da u jednoj kući u kojoj borave migranti, boravi njih 135, radi se na provjeri te informacije saopšteno iz MUP-a Unsko-sanskog kantona. Čulo se pucanje iz pištolja iz navedene kuće, a inspektori su upućeni na mjesto događaja dok im policija pruža asistenciju. Unutar te kuće lakše su povrijeđena 3 policajca te se radi na prikupljanju informacija u vezi navedenog slučaja. Nakon što se utvrdi je li sve legalno, odnosno ukoliko zaista bude 135 migranata u kući, višak će biti izmješten na Vučjak gdje se montiraju šatori. Nakon što su izašli na teren, informacija koju su zaprimili ispostavila se tačna. U porodičnoj kući pronađeno je 135 migranata bez dokumenata. I tu se nalaze neovlašteno, tako da će biti deložirani u migracioni centar, a objekat porodična kuća Lipovača Fatime će biti zapečaćen. Nakon kontrole uručene su i kazne. Nelegalno izdavanje smještaja stranim licima migrantima, a ovom prilikom kad je objekat zapečaćen u slučaju da se zloupotrijebi službeni pečat, da se povrijedi, predviđena je sankcija čak i do 6 mjeseci kazna zatvor. Tako da, osim prekršajnih naloga, normalno novčane kazne, koja slijedi. Iz gradske organizacije Crvenog krsta potvrđen je maksimalan angažman i spremnost za prijem nekoliko stotina osoba na Vučjak. Za sada je postavljeno 6 šatora, obezbijeđena voda i hrana. Medicinski timovi će se odmah staviti na raspolaganje, a pokušat ćemo tim ljudima obezbijediti i ostale neophodne uslove za human smještaj i boravak na Vučjaku. Svi volonteri Crvenog krsta su već nekoliko dana tamo i rade punim intenzitetom, navedeno je iz Crvenog krsta.